prvo, subhanallah, ta odlučnost i ustrajnost ashaba, koju vidimo i kroz ovaj hadis, ta nevjerovatna želja njihovog halife imama da njegovi sljedbenici, da njegovi sugrađani idu pravim putem. Iako i sa abdestom je njemu džuma ispravna, gledajte, ispravna. On želi da njegov brat musliman potpunu nagradu da uzme. Kako je to golema osobina. Dakle, kad ti želiš, znam si kad ono ljubomorno čuvaš vjeru, ali pozitivno ljubomorno, kada nekome na najljepši način daš savjet ili podučiš nekoga samo zato što želiš da ta osoba još više dobra čini. Nije da ga poniziš, nego da ga podučiš. I ovaj ashab se nije osjetio poniženim ni uvrijeđenim zato što su znali drugi ashabi ko je on. Dakle, prvo, želja ljubomora i istinska namjera jednog predvodnika da uputi, usmjeri svoga brata muslimana, svoga kolegu na neki način. To treba da bude prisutno kod nas. Nažalost, danas je puno više oni koji vole da sapliću nekome nego da ga usmjere, da ga upute. Mnogo je više oni koji se raduju podapneti i onda se izmakne da ti misliš da je neko drugi uradio i onda se smije zato što ti je podapeo. A možda Allah pada na seždu, subhanallah. To musliman ne može da radi. Braćo i sestre, musliman nema podlosti u sebi, subhanallah. Munafik ima, ali mumin to ne može da ima. Mumin pogriješi možda. Nije možda sigurno, jer je Allahov zakon da insan stvoren kao slab. Ali nije podao, nije zao, nije pakostan. I kada savjetuje, to radi u najljepšoj namjeri. Ne da nekoga osramoti, da ga ponizi, da uvrijedi, nego da ga popravi, da ga podigne duhovno, da ga ojača intelektualno, mentalno u svakom smislu. I sad se ti ja trebamo preispitati. Kao ljudi griješimo, griješimo, subhanallah. Ali kakva nam je konstanta? Je li podlost i pakost ili dobrota i ona želja da drugi krenu putem dobra? I s druge strane, od ovoga ashaba ovdje učimo, gledajte, braćo i sestri, i ashabi su to imali, to mi nikad ne smijemo zanemariti. Ovaj od ashaba je bio od prvih muhađira i oni su to znali. I oni su to cijenili. I Kur'an Kerim kaže: "La yastavi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal." Nije, kaže, isti među vama onaj ko dođe i udjeli prije neke borbe, pa se bori. "Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu." Allah kaže, oni su veće deređe od onih koji dođu nakon uspjeha i onda dođu i udjeli. Nije isti, brate i sestro, onaj koji se drži principa onda kad i se niko ne drži. Znate, nije isti student koji ne prepisuje kad svi prepisuju. I onaj koji ne prepisuje zato što su kamere uveli. Kod Allaha nije isti, subhanallah. A golema je to kod Allaha. Nije isti onaj ko se čuva neki principa i neće da ukrade, a može da ukrade. Kada svi kradu, jer zna da ga Allah vidi. I onaj koji ostavi krađu, onda kad su napravili zakon, sistem, mehanizam, da više ukras ne možeš. Nije isti, braćo i sestri. Zato vas zaista ovdje molim, pozivam i sebe i vas da budemo od onih kojima je dobro drugo ime, kojima je dobro način života. Nema sa tim kalkulisanja, 1000 puta smo to kazali. Ashabi su imali tu, braćo, ustrajnost. Imali su tu stabilnost. Pogriješi, ali se vrati Allahu. Ali su imali tu stabilnost. Znate šta je suštinska razlika između ashaba i nas? U tome što su oni glavnicu svoga vremena, znanja i metka, svako kapitala davali Allahu i ahiretu za uzvišeni cilj. A onda dunjaluk je tu bio kao usputna stanca. A kod nas je dunjaluk primarna, prva stanca i krajnji cilj, a onda ono što ostane malo kasnije, mi ćemo to da damo i za Allahu vjeru i za pozivanje dobru i onda ćemo da pričamo o principima i tako dalje. Kad ostane ono, znate, kad dunjaluk je 90% vremena ispunjen i onda kad nam je dosadno dunjaluk, hajmo se mi malo okrenuti vrijednostima, principima, lijepoj priči, pozivanju na dobro i tako dalje. Braćo i sestre, mi moramo to da sava da naučimo. Da su ovi principi pravilo. Dunjaluk je u stvari obaveza naša. Mi moramo da živimo dostojanstveno. Ali on nikada nije, braćo, cilj. On je uvijek sredstvo. On je uvijek usputna stanca. On je ono čime opterećuješ svoje ruke, ali tvoje srce, tvoj razum, tvoja inteligencija je zauzeta time kako da postigneš trajnu vrijednost i za sebe da ostaviš na ovom prolaznom svijetu.